Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić nastavio je danas učešće na 53. godišnjem sastanku Svetskog ekonomskog foruma u Davosu, sastankom sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom. Predsednik Vučić je zatim bio na neformalnom okupljanju svetskih ekonomskih lidera i učestvovao je u diskusiji na temu ponovnog pokretanja globalne saradnje. Tokom trodnevnog boravka u Davosu, Vučić će prisustvovati nizu skupova svetskih lidera, među kojima i sesiji na temu diplomatski dijalog o Zapadnom Balkanu. Opština Stara Pazova ima 62.645 stanovnika, što je za nepunih 5% manje nego pre 11 godina, ali to je najmanje smanjenje gledajući ceo Srem, gde je pad broja stanovnika za 9%, rekao je Branko Dragišić, regionalni koordinator za popis za teritoriju Srema, gostujući u emisiji Strogo lokalno RTV Stara Pazova. To su preliminarni rezultati za celu teritoriju opštine, a pojedinačno po mestima ovi podaci bi trebalo da budu dostupni od aprila. Ima nas manje, ali po broju domaćinstava i stanova ova opština prednjači u Sremu. Za 7,19% je više domaćinstava, u brojkama iznose 22.420, dok je broj stanova se uvećao za 12,5%, a bilo je 24.488. U aprilu ove godine bi trebalo da bude poznata nacionalna pripadnost, zatim starosna, polna struktura i po svim ostalim kriterijumima kompletirana do juna 2024. godine. Sa prvim radnim danima januara vlasnici automobila suočili su se sa povećanjem cena obaveznog osiguranja. Narodna banka Srbije dozvolila je osiguravajućim kućama da cenu podignu do 15%. Imajući u vidu visoku inflaciju i poskupljenja rezervnih delova kao i samih polovnih vozila, generalni sekretar Udruženja osiguravača Srbije kaže da im je Narodna banka Srbije dozvolila povećanje od 12 do 15%. Navodi da to znači da je polisa za prosečan automobil skuplja za 1.000 do 1.500 dinara. U duhu vere i tradicije, a povodom praznika Bogojavljenja, sutra će na plaži Venecije u Starim Banovcima biti održano plivanje za časni krst. Svečanom činu prethodiće liturgije u hramu Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima sa početkom u 9.30 časova, a u ostalim podunavskim hramovima u 9 časova. Okupljanje povorke predviđeno je za 11 sati ispred hrama u Starim Banovcima, gde će se u duhu vere i tradicije formirati svečana litija koja će plivače ispratiti do plaže. Organizatori su opština Stara Pazova, Hram Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima, Hram Svetog oca Nikolaja u Belegišu, Hram Svetog oca Nikolaja u Surduku, Hram Svetog Vasilija Ostroškog u Novim Banovcima, Mesna zajednica Stari Banovci i Mesna zajednica Novi Banovci, turistička organizacija opštine Stara Pazova. I ove godine plivaće 33 plivača, 3 žene i 30 muškaraca, a pliva se 33 metara. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave zimski krstovdan. Od Božića do Bogojavljenja mrsni su svi dani, ali se na krstovdan, ma koji dan od ponedeljka do petka bio, strogo posti na vodi. Zato je u srpskom narodu ostala izreka, ko se krstom krsti, taj krstovdan posti. U našem narodu veruje se da se večeras u ponoć pred Bogojavljenje otvara nebo i Bog javlja ljudima. Čeka se ponoć, a tada uz molitvu treba izgovoriti želju. Crveni krst opštine Stara Pazova i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine nastavljaju se redovnim januarskim akcijama dobrovoljnog davanja krvi. Zato u nedelju, 22. januara, akcija će biti realizovana u Novoj Pazovi u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava od 8 do 13 časova. Dobrovoljni davalac krvi može biti svaka zdrava osoba između 18 i 65 godina koja zadovoljava određene kriterijume i koja svojim davanjem ne ugrožava svoje zdravlje ili zdravlje pacijenata.
Za sutra je planirano ispiranje vodovodne mreže u jednom delu Nove Pazove, tačnije od ulice Miloša Obilića do Karađorđeve, blok 9 i sve okolne ulice. Ispiranje će početi u 7 časova i trajeće nekoliko sati. Mole se korisnici da u toku ispiranja ne koriste vodu, jer je moguće da će doći do zamućenja vode i da ne uključuju kućne uređaje koji koriste vodu, odnosno mašine za sudove, mašine za pranje veša. Ukoliko dođe do zamućenja, savetuje se da nakon završenog ispiranja pustite vodu sa svojih slavina da isteče nekoliko sekundi dok se ne izbistri. Vreme sutra pretežno oblačno sa kišom, a na planinama i sa snegom. Počeće da duva severni i severozapadni vetar, a temperatura će biti u postepenom padu. Najniža jutarnja oko 4, a najviša dnevna sutra oko 11 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava da će sutra biti količina padavina veća od 40 litara po metru kvadratnom za 24 sata. Sutra pretežno oblačno sa kišom, na planinama sa snegom. Počeće da duva severni i severozapadni vetar, a temperatura će biti u postepenom padu. Najniža jutarnja oko 4, a najviša dnevna oko 11 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava da će sutra biti količina padavina veća od 40 litara po metru kvadratnom za 24 sata. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno.